Ovaj projekt, kao što je kazala kolegica Ivana Tomić, posvećen je budućnosti rada na daljinu. Međutim, pokazalo se kroz vrijeme da zapravo trebamo govoriti o sadašnjosti rada na daljinu. Tehnologije su nam dale nove mogućnosti, pandemija nas je prisilila da ih primjenjujemo, prisilila je i ICT sektor da unaprijedi te mogućnosti i doista u nekim sektorima rad na daljinu se pokazao moguć, koristan, svrhovit, učinkovit. Čast da je među nama i veleposlanik Kraljevine Norveške koje zaista moramo zahvaliti što je prepoznala i suportirala ovaj naš projekt koji je za nas kao sindikat, dio nezavisnih hrvatskih sindikata, zapravo imao jako velik značaj. Mislim da kada gledamo sada unazad da je ovaj naš rad na ovom našem projektu kroz ove okrugle stolove i sve ono što smo zajedno odradili obilježio jedan partnerski odnos sindikata i poslodavaca iz Hrvatske, a isto tako iz Norveške, čiju pomoć smo koristili, što je možda nekima i čudno kada znamo kako su nam stavovi u medijima suprotstavljeni i kako to zapravo izgleda, ali mislim da je važno da smo mi kroz ovaj projekt otvorili sve one dileme i sva ona pitanja, a čak i oko nekih stvari se zapravo složili. Of modern societies and economies. But it's important. And we, in a way, catapulted into it due to the pandemic. It's probably some of the most challenging things to do is to try to regulate something which we do not exactly know what is. And that's where you are, where we are. We try to regulate something which is constantly changing and which is completely new. Well, the new technology, teleworking, is a kind of a paradox because at the same time it's separating and it's connecting. Separating because we the social aspect of this, we are becoming separated, but on the other hand, we are communicating in a different way with people we would maybe normally not communicate with. So both connecting and separating.